Najskuplja cucla. Ova cucla je sve samo neobična i košta $17.000. Napravljena je od 14-karatnog belog zlata i ukrašena sa 278 dijamanata. Najskuplji Game Boy. Ovaj 18-karatni Nintendo Game Boy košta $30.000, a ako je neko od vas nostalgičnih gejmera zainteresovan, možete da ga kupite na eBayu. Lionel 3360 Burokran. Ova igračka je najskuplja igračka koja je ikada prodata na internetu. Burokran je proizveden davne 1950. godine i vrlo je retka igračka. Trenutna cena mu je $85.000. Najskuplji Monopol. Većina nas je nekad u životu igrala ovu društvenu igru, koja košta oko 20-30 evra, ali neko ko je imao $2 miliona na bacanje je odlučio da dizajnira malo drugačiji Monopol. Ovaj Monopol je napravljen od 18-karatnog zlata i samo kockice za njega koštaju $10.000. Kućice, hoteli, figurice i tabla su napravljeni od zlata i igra se sa pozlaćenim novcem. Najskuplji plišani medved. Ovi plišani medvedi su ograničena serija i samo 40 ovakvih je napravljeno. Jedan od njih je prodat na aukciji za skoro $200.000. Ovaj medved ima zlatna usta i oči koje su napravljene od safira. Najskuplja Barbie lutka. Ova Barbie lutka je veličine 30 cm i oko vrata nosi pravu dijamantsku ogrlicu. Ogrlica je dizajnirana od strane australijskog dizajnera Stefana Canturija, a ova Barbie lutka je prodata za $302.000 2000. godine. Najskuplji autić. Malo je bizarno da maketa automobila košta više nego pravi automobil, što je slučaj sa ovim Lamborghinijem Aventadorom. Ovaj autić je prvi put predstavljen na sajmu automobila u Frankfurtu, a početna cena na aukciji mu je bila $4,7 miliona. Rubikova kocka. Cena ove Rubikove kocke je neverovatnih $2,5 miliona. Proizvedena je 1995. godine i u potpunosti je funkcionalna. Napravljena je od 18-karatnog zlata, dijamanata i dragog kamenja kao što su smaragd, safir i rubin.